Radna jedinica Parkovi javnog komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla počela je sa proljetnim uređenjem grada. U proteklih mjesec dana građani Tuzle imali su priliku vidjeti radnike komunalca angažovane na košenju trave, ali i orezivanju drveća, uređenju sadnica i ostalim aktivnostima koje se provode u sklopu proljetnog uređenja grada. Mi u toku godine, znači otprilike tamo do septembra, oktobra, sve zelene površine u gradu iskosimo negdje između 4 do 6 puta. Obično je to 5 puta, ali obzirom da se i povećava broj zelenih površina u našem gradu, tako da je taj broj nikad nije isti. Mi otprilike, da kažem, imamo nekih 750 do 800 hiljada kvadrata zelenih površina. Nastavljene su i aktivnosti na orezivanju stabala koje se realizuju u saradnji sa službom za komunalne poslove grada Tuzla i na osnovu godišnjeg plana. Cilj je produžiti životni vijek stabala odstranjivanjem oštećenih, trulih ili bolesnih grana. Do sada su se ove aktivnosti pokazale uspješnim, te Bećirović ističe da će se nastojati što više ovog posla uraditi upravo u ovom periodu. Akcenat je dat na stabla preko 25 metara, cilj je da se i ta stabla, da kažemo, orežu, da im se da mogućnost da se stvori nova vegetacija i nove krošnje. Također smo uklanjali ona stabla koja su bila opasna za građane, za stambene objekte. Stabla koja su uklonjena zamijenjena su novim, te su pluća grada obogaćena sa nekoliko novih sadnica, a procvat su doživjele i gradske žardinjere, u kojima su radnici radne jedinice Parkovi zasadili sezonsko cvijeće. Održavanje gradskog zelenila uskoro će biti podignuto na veći nivo, jer javno komunalno preduzeće Komunalac Tuzla radi na nabavci priključka za traktor koji služi za prevrtanje komposta. Kompost će biti odlagan na posebnu odlagališnu plohu, a potom i korišten za održavanje gradskog zelenila. Uskoro će Komunalac proširiti obim svojih usluga i to kroz projekat koji se realizuje u saradnji sa Federalnim fondom za zaštitu okoliša. Toliko je nabavka vozila, znači takozvana hladnjača za prikupljanje otpada iz mesnica, tako da polako idem u tom pravcu sortiranja, pripreme i odvojeno prikupljanja raznih frakcija otpada, gdje bi na taj način produžili vijek trajanja naše deponije, a samim tim i omogućili da se te sirovine izvezu, znači sa ovog područja i daju za novu proizvodnju. Kao društveno odgovorno preduzeće, javno komunalno preduzeće Komunalac Tuzla redovni je sudionik raznih ekoloških projekata koji se uglavnom provode u tuzlanskim školama, a koje imaju za cilj podizanje svijesti učenika o značaju selekcije otpada i njegove reciklaže.